Lux Optika Valjevo. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala po povoljnim cenama. Velika akcija u optici Hemikal i Lux Optici. Uz svaki kupljeni par naočara, drugi dobijate gratis. Prodaja na 6 mjesečnih rata, preko administrativne zabrane i na 12 rata, uz posljednji penzioni ček. U saradnji sa Domom zdravlja Hemikal organizovali smo besplatne preglede uz svaki kupljeni par naočara. Pogled u pravom smeru. Lux Optika. Karađorđeva 66, Valjevo.